Fudbalski derbi Vujić Voda budućnost igra se sutra na stadionu Senjak. Dve ekipe sa različitih pozicija ulaze u sutrašnji susret 19. kola Srpske lige Zapad. Budućnost je pokvarila utisak sa starta proleća porazom od Metalca u proteklom kolu na svom terenu. Ekipa Milovana Rajkovića sastavljena je većinom od momaka koji su rođeni u Valjevu. Tim su u prelaznom roku napustili Nikolin i Đuričić. U dosadašnjih 18 kola stara dama iz parka Pećina je osvojila 23 boda ili 7 pobjeda, 2 remija i 9 poraza, dovoljno za devetu poziciju na tabeli. Jedan od najvećih problema ekipe bila je efikasnost, pa se često u napadu tim oslanjao na individualna rešenja Ilića. Prednost u odnosu na sutrašnjeg rivala mogla bi da bude mladost i motivacija da se pobedom u gradskom derbiju obeleži 90 godina postojanja kluba. Vujić Voda fudbalski klub iza kojeg stoji porodica proizvođača prozora iz Valjeva je za kratko vreme stekla reputaciju stabilnog kluba koji je okrenut pre svega radu sa prvom ekipom. U dosadašnjem toku prvenstva ostvarili su 10 pobjeda, 2 remija i 6 poraza, dovoljno za četvrtu poziciju sa 32 osvojena boda, što ovu ekipu svrstava u red kandidata za sam vrh. Tim je u ovom prelaznom roku napustio Popović koji je pojačao OFK Beograd. Na terenu oslonac je u odbrani na Kneževića, dok je na sredini glavna pokretačka snaga viđasti Miloš Rašević, za kog su interesovanje do sada pokazali brojni klubovi, renomea mnogo većeg negoli što je Vujić Vode. U prethodnom kolu Vujić Voda je poražen u Užicu od Slobode. Uopšte uzevši nekoliko igrača, zamenilo je dres Vujić Vode za opremu od budućnosti u proteklom periodu i obrnuto. Prednost Vujić Vode bi mogla da bude stabilnost i kontinuitet dobrih igara. U prvom duelu ove dve ekipe Vujić Vode je u super zanimljivoj utakmici savladala budućnost 4:3. Ako je suditi po dosadašnjim igrama i položaju na tabeli, blagi favorit je Vujić Voda. Ipak to ne mora ništa da znači jer je u sličnoj situaciji prošle godine budućnost je savladala komšije sa čak 4:0. Utakmica Vujić Voda budućnost igra se sutra na stadionu Senjak sa početkom od 15 sati i 30 minuta. Sutra će igrati još Morava Velika Plana, Sloga Petrovac na Mlavi, Mačva Šabac, Sloboda Čačak, Metalac Kraljevo Jedinstvo, kao i Vujić Voda budućnost. U nedelju se sastaju Šumadija Aranđelovac, Sloga Požega, Železničar Šumadija Radnički 1923, Rudar Kostolac Radnički Stobeks i FAP Sloboda Užice.